Tokom narednog vikenda na Spensu će nastupiti 600 gimnastičarki iz 16 zemalja, među kojima su Rusija, Ukrajina, Velika Britanija, Češka, Slovačka i druge. Gimnastičarke će se na ovom turniru nadmetati i u individualnim vežbama najvišeg A nivoa i B nivoa u svim kategorijama, od mlađih pionirki do seniorki, a također i u grupnim vežbama A i B nivoa. Na osnovu dosadašnjih rezultata prijavljenih takmičarki, organizatori u seniorskoj A konkurenciji očekuju izvođenje vrhunske ritmičke gimnastike svetskog nivoa. Sve pobednice po kategorijama dobit će medalje i pehare, a najbolja takmičarka celog turnira dobit će veliki pehar i zvanje nosioca trofeja Novog Sada 2017. godine.